Obnova i procvat zadužbinarstva u Srbiji obeležili su prvu polovinu 19. veka, kada se budi nacionalna svest i počinje borba za oslobađanje od Turaka. Najveći broj zadužbina izgrađen je između 1840. i 1940. godine. Zadužbinari su bili uspešni veletrgovci, industrijalci, ministri, profesori, oficiri, vladike, političari. Prvu zadužbinu u Srbiji posle 70 godina podigao je Delta Holding. Na dan 28. juna 2012. godine Delta Holding predao je gradu Beogradu na upravljanje Centar za smeštaj i dnevni boravak dece sa invaliditetom vredan 2 miliona evra. Ovaj centar nosi naziv Sunce. Kada se reči sprovedu u delo, onda možemo da ocenimo kakve su nam bile, sa namerom da nam ovakvi postupci postanu obrazac ponašanja i delovanja. Pre svega želim da se zahvalim kompaniji Delta i Delta fondaciji. Ovo je najveća donacija koju je grad Beograd dobio u mnogo poslednjih godina. I zaista je velika stvar kada neko ko ima odvoji deo sredstava, i to ne mali deo sredstava, da bi neka deca imala bolje detinjstvo i njihovi roditelji mogli bolje da brinu o njima. Ja zaista se zahvaljujem još jednom, ja ću da kažem, porodici Miškovića, i kamo te bez sreće kad bi imali još dosta. Nadam se da ovaj vaš gest da će postaći i druge ljude da razmišljaju na ovakav način. Hvala vam puno što ste dali ključ meni, mnogo vam hvala i mnogo mi je drago što sam otvorila ovaj objektek da vam pokažem šta sve znam. Delta fondacija u sastavu Delta Holdinga počela je sa radom 5. novembra 2007. godine sa željom da u okviru svojih mogućnosti doprinese razvoju i unapređenju društva u celini. Delta fondacija je kao svoj primarni cilj odredila kreiranje zadužbinarskih projekata kojima će ostaviti trajan trag u društvu i time postaviti primer u poslovnom svetu. Odluka o izgradnji ovakvog centra doneta je na osnovu detaljnog istraživanja potreba najranjivijih društvenih grupa. Uz konsultacije sa Ministarstvom rada i socijalne politike i predstavnicima grada Beograda, Delta fondacija je odredila da prva zadužbina bude upravo ono što je gradu i deci sa invaliditetom i njihovim roditeljima neophodno – Centar za smeštaj i dnevni boravak dece sa invaliditetom. Ugovor o izgradnji prve zadužbine Delta Holdinga potpisali su 14. septembra 2010. godine u Skupštini grada direktor Delta fondacije Ivana Mišković-Karić i gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. U projektovanju i izradi objekta vodilo se računa pre svega o funkcionalnosti, ali i savremenim tendencijama u arhitekturi, tradiciji i regionalnom nasleđu. Objekat je projektovan u 3 nivoa ukupne površine 2600 kvadratnih metara, a u okviru kompleksa planiran je i park opremljen u skladu sa potrebama dece. Povodom obeležavanja 20 godina poslovanja Delta Holdinga, 3. februara 2011. godine, predsednik kompanije Miroslav Mišković i direktor Delta fondacije Ivana Mišković-Karić u prisustvu gradskog arhitekte Dejana Vasovića položili su kamen temeljac prve zadužbine kompanije. Projektni zadatak odobrili su Sekretarijat za socijalnu zaštitu, predstavnici svih centara za dnevni boravak dece sa invaliditetom u Beogradu i predstavnici roditelja dece sa invaliditetom. Izgradnja objekta počela je 2. septembra 2011. godine, kada su u saradnji sa gradskim vlastima obezbeđene sve potrebne dozvole.
Izgradnjom je rukovodio Delta Real Estate, članica Delta Holdinga, u potpunosti poštujući aktuelne standarde izgradnje objekta ove namene. Operativne građevinske poslove izvelo je preduzeće Gradina uz stalno praćenje od strane projektanata, stručnog nadzora i predstavnika Delta fondacije. Kvalitet gradnje ogledao se u primjeni tradicionalnih materijala, opeke, kamena, betona i tradicionalnih načina gradnje sa velikim učešćem ljudstva, što potvrđuje posebnost svih građevinskih postupaka. Izuzetnim zalaganjem svih izvođača, objekat je sagrađen u roku od 7 meseci. Centar Sunce ima sve potrebne sadržaje. Sobe za dnevne boravke, radionice, prostore za relaksaciju i terapiju uz prisustvo stručnih saradnika. Ovaj centar, jedini u Srbiji, omogućava roditeljima da zbrinu svoju decu na nekoliko dana ako su odsutni iz Beograda. Za dnevni boravak Sunce, zadužbinu Delta Holdinga, grad Beograd preuzeo je obavezu opremanja unutrašnjeg prostora i predaju krajnjim korisnicima.